Škola futbala United iz Pirota proslavila je prvi rođendan. Ovu školu pohađaju deca od 2015. godišta i mlađi. Njih tri desetak. Prema rečima trenera ove škole Andreja Rajičevića važno je da se svakom detetu posveti pažnja na treninzima. Tri desetak su stavni koji dolaze svaki dan. Redovni su na treningu izuzev kad su, ne daj Bože, bolesni. I napravili smo dve grupe dve grupe smo napravili za tu decu. Imamo na svakom treningu između 12 i 15 deteta i svakom detetu može da se posveti maksimalna pažnja. Ja sam ipak za to da ne trebaju da se formiraju veće grupe od tog broja kako bi zaista svakom detetu mogla da se posveti pažnja i da i taj roditelj što dovodi dete bude zadovoljan i samo dete da nauči nešto. Jedan od futbalera Uniteda, Stefan Petrović, dobio je poziv Crvene zvezde. Rajčević ističe da su već obavili razgovore i da je Petrović počeo da trenira sa vršnjacima zvezde. To je dečko rođen 2017. godine, on je od prvog dana u našem klubu već godinu dana trenira sa nama. Bili smo na završnom turniru u Leskovcu, gde su ceo turnir pratili skauti Crvene zvezde. Dobio sam poziv lično ja kao njegov trener i već smo bili na jednom treningu pre možda nekih dvadesetak dana. Odradio je trening sa, sa vršnjacima iz Crvene zvezde. E, od sad pa nadalje će trenirati i zbog putnih troškova da ne bi išao više puta mjesečno, Ići će jedan put mjesečno u, u Beograd gdje će odraditi trening sa njima, a zvaće ga na sve, sve turnire koje se budu igrali za to godište. On će nositi dres Crvene zvezde. Ovu školu futbala očekuju i brojni turniri tokom godine. 30. marta kreće taj prolećni deo Fair Play Lige, uh, imamo tu takmičarsku grupu koja se takmiči već i u nas za šest mjeseci, od prošle godine smo krenuli, uh, ima turnir 26. i 27. april, to je u Sokobanji i uglavnom dvadesetak dana, mjesec dana pre svakog turnira mi dobijamo obaveštenje i uglavnom učestveno na svim turnirima. Rejčević ističe da je Pirot jedan od redkih gradova u Srbiji gde su termini za treninge potpuno besplatni što omogućava klubovima da funkcionišu na bolji način.